U Ukrajini još jedno jutro je otpočelo bez jutarnje kafe, kao što je to obećao novi komandant ruske specijalne operacije general Surovikin. Sirene za vazdušnu opasnost čuju se u čitavoj Ukrajini. U toku su raketni napadi na Odesu i Odesku oblast. Na internetu se pojavljuju snimci preleta krstarećih raketa iznad regiona. Ukrajinski mediji u histeričnom tonu izveštavaju o eksplozijama u Odesi i novom talasu raketnih udara. Jutros je preciznim udarcem dve bespilotne letelice onesposobljena elektrana u Vinickoj oblasti. Sistemi protivvazdušne odbrane aktivirani su u Odeskoj oblasti Ukrajine, saopštio utorak gubernator Maksim Marčenko, a ukrajinski mediji takođe prenose da PVO radi u Hmeljinskoj oblasti. Molim vas da budete u skloništima do prestanka vazdušne opasnosti, rekao je Marčenko u video obraćanju. Ruska armija izvela je raketne udare po vojnim objektima oružanih snaga Ukrajine u Zaporožju. U nekim delovima grada vide se oblaci dima i jak požar. Udari su usmereni na vojne i infrastrukturne objekte koje koriste militanti Zelenskog i strani plaćenici kao svoje vojne baze i skladišta municije i oružja, istakao je Vladimir Rogov. Detonacije se jutros ponovo čuju i u Kijevu.